koncertni ciklus grada nastavio se uskrsnim koncertom trube i orgulja u Osječkoj tvrđi. Barokna crkva Svetog križa postala je glazbena kulisa za duo Zalović-Zokić koji je pred osječkom publikom izveo raznolik repertoar. Marin Zokić prvi je trubač Zagrebačke filharmonije, inače izvanredni profesor trube na glazbenim akademijama u Zagrebu i Sarajevu, te solist na trubi koji nastupa uz različite hrvatske orkestre. Elizabeta Zalović renomirana je hrvatska orguljašica i profesorica orgulja na Institutu za crkvenu glazbu Katoličkog bogoslovnog fakulteta u Zagrebu. Redovito nastupa u Hrvatskoj i inozemstvu, a iza sebe ima i dva nosača zvuka.